Recimo, vi do sada, evo da se držimo terena takozvane državne imovine, i tamo gdje su sudije iz Republike Srpske izdvajali svoja mišljenja, nemate, na primjer, nijedan od dosadašnjih sudija u Ustavnom sudu Republike Srpske nije u svom izdvojenom mišljenju napisao prvo da sve počinje sa tim takozvanim zakonom Ešdauna o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom, takozvanim zakonom iz 2005. I nemate sad u obrazloženju tih izdvojenih neslažućih mišljenja sudija iz Republike Srpske da prvo to ne može biti zakon jer to zabranjuje povelja Ujedinjenih nacija jer se time krši načelo suvereniteta, a zabranjuje i Ustav Bosne i Hercegovine. To niko više ne pominje. To, ali ne više niko, ne Nenad Novaković i Milan Blagojević kao obični građani, nego kao sudije tog Ustavnog suda. Zatim, nemate to napisano. Zatim, nemate napisano, recimo, u izdvojenim neslažućim mišljenjima ovo. Da se postavi pitanje, da li iko zna, a zašto u Ustavu Bosne i Hercegovine nema, kao što nema odredbe o državnoj imovini? Evo ja vas sad pitam, Nenad. Da li ste se ikad pitali, pošto je jasno svima da Ustav Bosne i Hercegovine nema ni slova, a kamoli riječi o državnoj imovini, da li ste se ikad pitali zašto toga nema u Ustavu Bosne i Hercegovine? Razmišljajući, mislio sam da jednostavno žurba u Dejtonu, niko o tom ne vodi računa. Nije. Ne znam ja, eto, laički. Pa evo, ja sad ovako malo retorički istupam prema vama. Evo vidite zašto. Republika Srpska uporno ponavlja, što je samo dio istine, da Bosna i Hercegovina nema, kao što i nema, nadležnost da ona donosi zakon o državnoj imovini. Jer to Ustavom nije propisano kao nadležnost Bosne i Hercegovine. Ok, tačno. Ali zašto nije propisano kao nadležnost Bosne i Hercegovine? Odgovor ne možemo naći samo u Ustavu i nije u Ustavu Bosne i Hercegovine, nego gdje? U aneksu 2 Dejtonskog mirovnog sporazuma. U ugovoru o teritorijalnom razgraničenju između Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. A onda dalje da se vratimo. Sve počinje u septembru 1994. godine. Kada je na prijedlog kontakt grupe koji su činile Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Njemačka, Francuska i Rusija. Na prijedlog, dakle, kontakt grupe tih država, Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, rezolucijom broj 942, odobrio teritorijalnu podjelu i razgraničenje između Federacije BiH i Republike Srpske u procentu 51% teritorije Federacije i 49% Republici Srpskoj. Nakon toga, dakle, i na temelju te rezolucije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koji odobrava teritorijalnu podjelu u ovom omjeru, usvajaju se ženevski takozvani principi, odnosno ugovor u septembru 1995. u Ženevi, kojim se također ugovaraju Republika Srpska i Federacija ovakvu teritorijalnu podjelu 51-49 i onda u Ustavu Bosne i Hercegovine u preambuli tog Ustava i piše da se donosi pozivanjem na ženevske principe, dakle na ugovor o teritorijalnoj podjeli. I onda slijedi aneks 2 Dejtonskog sporazuma koji kaže u članu 1 the boundary between the Federation of Bosnia and Herzegovina and the Republika Srpska shall be those as delineated in the appendix A of this annex. Što će reći? Granica između Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske biće onakva kako je određena u dodatku A ovog aneksa. I, dakle, sad zamislimo da ste, recimo, vi Nenade Federacija Bosne i Hercegovine, a ja Republika Srpska. I sad smo mi dogovorili ovim aneksom 2 da povlačimo granicu između nas dvoje. Ovo od granice ovamo, teritorija i ono ispod teritorije, to znači takvim ugovorom, aneksom 2 Dejtonskog, to znači da je moje,
a ovo tamo od linije prema vama, to je vaše. A to podrazumijeva i zato, sve. Zato u Ustavu BiH nije moglo biti nikakve odredbe o državnoj imovini, jer je to pitanje riješeno rezolucijom Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija broj 942 iz septembra 1994, ženevskim ugovorom ili takozvanim principima iz septembra 1995, preambulom Ustava Bosne i Hercegovine i, što je najvažnije, aneksom dva Dejtonskog sporazuma, aneksom o teritorijalnom razgraničenju između Federacije i Republike Srpske. To zna visoki predstavnik, takozvani ili legalni, nelegalni i tako. Mora da zna. Pa mora da zna i zna. I ponaša se drugačije. Pa naravno. Ali ima još jedna stvar koju mi moramo priznati i reći našim ljudima. Krupna greška koju su učinili srpski poslanici i delegati u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i srpski član predsjedništva u to vrijeme 2001. godine, kao i ministri tada u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Dakle, ako me pratite vi i gledaoci kad ovo govorim, dakle, već sam rekao i samo kratko ću ponoviti. Dakle, kad smo aneksom podijelili, aneksom 2 Dejtonskog sporazuma, podijelili teritoriju i utvrdili granicu, Znamo šta je čije. Ovo ovamo je moje, pa i ono pod zemljom, dakle mineralne sirovine i vode i rijeke i tako dalje, a to tamo je vaše.